Dela apostolska, 15. glava. Apostolski sabor u Jerusalimu. I dođoše neki iz Judeje, pa učahu braću: ako se ne obrežete po Mojsijevskim običaju, ne možete se spasiti. A kad se Pavle i Varnava upustiše u nemalu raspravu i prepiranje s njima, odrediše da zbog ovog spornog pitanja Pavle i Varnava i još neki od njih idu gore u Jerusalim k apostolima i starešinama. Tako su ispraćeni od crkve, prolazili kroz Finikiju i Samariju, pričajući o obraćenju mnogobožaca i pričinjavajući veliku radost svoj braći. Kada pak dođoše u Jerusalem, primi ih crkva i apostoli i starešine, pa kazaše šta je sve učinio Bog koji je bio s njima. Ali ustaše neki od farizejske stranke koji su bili poverovali i rekoše da ih treba obrezati i narediti im da drže Mojsijev zakon. Apostoli i starešine se okupiše da izvide ovu stvar. I tako nasta velika raspra, usta Petar i reče im: braćo, znajte da me je Bog već od prvih dana izabrao između vas, da mnogobožcima iz mojih usta čuju evanđeosku reč i poveruju. I Bog, koji poznaje srca, posvedočio je za njih, kad im je dao Duha Svetoga kao i nama, i nije postavio nikakve razlike između nas i njih, već je očistio njihova srca verom. Što dakle, sad kušate Boga time što hoćete da nametnete učenicima na vrat jaram koji ni naši očevi, ni mi nismo mogli da ponesemo? Nego verujmo da ćemo blagodaću Gospoda Isusa biti spaseni na isti način kao i oni. Tada začuta sve mnoštvo i slušahu Varnavu i Pavla, koji su pričali kolike je znake i čuda Bog preko njih učinio među mnogobožcima. Pošto su oni svršili govor, progovori Jakov i reče: braćo, saslušajte me. Simon kaza kako se Bog najpre pobrinuo da između mnogobožaca uzme narod za svoje ime. I s ovim se slažu proročke reči, kao što je napisano: vratit ću se potom i ponovo ću sazidati Davidov dom koji je pao, opet ću sazidati što je u njemu srušeno i nanovo ću ga podići. Da bi ostali ljudi mogli da traže Gospoda i svi narodi na koje je prizvano ime moje, govori Gospod koji tvori ovo, poznato od večnosti. Stoga smatram da ne treba uznemiravati one koji se od mnogobožaca obraćaju Bogu, nego da im se piše da se uzdržavaju od idolskih pogana i od bluda i od udavljenoga i od krvi. Jer Mojsije ima svoje propovednike u svakom gradu od davnih vremena, čita se po sinagogama svake subote. Tada apostoli i starešine sa svom crkvom odlučiše da izaberu između sebe ljude i da ih sa Pavlom i Varnavom pošalju u Antiohiju. Judu, koji se zvao Varsava, i Silu, vodeće ljude među braćom, te poslaše po njima ovo pismo: apostoli i starešine, vaša braća, pozdravljaju braću iz mnogoboštva koja su u Antiohiji i Siriji i Kilikiji. Pošto smo čuli da su vas neki od nas, kojima mi nismo ništa naredili, zbunili rečima i uznemirili vaše duše, odluči smo jednodušno da vam pošaljemo odabrane ljude sa našim dragim Varnabom i Pavlom, ljudima koji su predali svoje živote za ime Gospoda našega Isusa Krista. Poslali smo vam stoga Judu i Silu, koji će vam ovo isto usmeno javiti.
odluči smo, naime, Duh Sveti i mi, da vas ne opterećujemo ničim drugim, sem ovih potrebnih stvari, da se uzdržavate od mesa koje je žrtvovano idolima, i od krvi, i od udavljenog, i od bluda, ako se od svega ovoga čuvate, dobro ćete činiti. Ostajte zdravo. Tako oni, otpraćeni siđoše u Antiohiju, sakupiše narod i predadoše poslanicu. A kad je pročitaše, obradovaše se utesi. Juda pak i Sila, koji su i sami bili proroci, mnogim rečima utešiše i utvrdiše braću. I pošto su proveli onda izvesno vreme, braća ih otpratiše s mirom konima koji su ih bili poslali. Sila pak odluči da ostane onda. A Pavle i Varnava boravili su u Antiohiji, učeći i propovedajući sa mnogim drugima reč Gospodnju. Drugo Pavlovo misionarsko putovanje. Posle nekoliko dana, Pavle reče Varnavi, hajde da se vratimo i posetimo braću po svim gradovima gde smo objavili reč Gospodnju, da vidimo kako su. A Varnava je hteo da povede sa sobom i Jovana, koji se zvao Marko. No Pavle je smatrao da ne treba povesti čoveka koji ih je napustio u Pamfiliji i nije pošao s njima na posao. I dođe do zaoštrenosti tako da se rastaše jedan od drugoga. Varnava uze sa sobom Marka, te otplovi na Kipar. Pavle pak izabra Silu i otide, predan od braće blagodati Gospodnjoj. Prolazio je kroz Siriju i Kilikiju i utvrđivao crkve.